Davor, Predsjedniče, godišnje izvješće o ljudskim pravima je važan instrument za usmjeravanje vanjske politike i politike razvojne suradnje Europske unije. Ovo se izvješće mora fokusirati na stanje ljudskih prava izvan EU i stoga nadam se da će se na kraju iz rezolucije izbrisati rečenice o državama članicama jer im nije ovdje mjesto. Isto tako, u promicanju ljudskih prava moramo sustavnije slijediti Povelju Europske unije o temeljnim pravima koja pravo na život stavlja na prvo mjesto. To se pitanje često stavlja u kontekst ideoloških borbi ili svjetonazora. No činjenica jest da znanost 21. stoljeća dokazuje da ljudski život počinje puno prije rođenja, da počinje začećem. Prema principu supsidijarnosti pravnu regulaciju za zaštitu ljudskog života kao i reproduktivno zdravlje prepustili smo državama članicama. Isti princip bi trebao vrijediti u odnosima sa državama izvan EU. Ne smijemo drugim narodima nametati rješenja koju s pravom neeuropski narodi uglavnom odbacuju kao ideologiju otpada i nepoštivanja temeljnog prava na život. Ljudska prava su univerzalna, ali samo onda kad je riječ doista o pravima čovjeka na dostojanstven život od začeća do smrti. Sve ostalo bi bio samo iskaz ideološke arogancije. Doamna Gomes, 1 minut și 30 de secunde. A política de dois pesos e duas medidas e a negligência perante a impunidade face a notórios violadores dos direitos humanos são punhaladas na credibilidade externa e interna da União Europeia. Avaliar as relações da União e Estados-membros com países terceiros, em especial parceiros estratégicos